Uslovi u kojima se obučavaju vojnici u centru za obuku na istoku Francuske su veoma bliski onima na stvarnom bojnom polju, navodi portal. Francuska vojska se priprema za sukob visokog intenziteta sa neprijateljem koji može parirati u domenu vatrene moći, što je ogromna promjena za oružane snage koje su protekle decenije provele u borbama protiv pobunjeničkih i terorističkih grupa u državama poput Malija i Afganistana. Međutim, zbog sukoba u Ukrajini koji je ušao u treću godinu, označio je povratak konflikta širokih razmera na evropski kontinent, izjavio je za Politiko pukovnik Axel Denis, koji se nalazi na čelu CENTAC, centra za obuku u Mali Lille Campu u istočnoj Francuskoj, gde se sprovode pomenute pripreme. CENTAC je jedino mesto u Francuskoj gde možete vidjeti kako izgleda rat, rekao je pukovnik. U pitanju je kamp koji se prostire na 120 kvadratnih kilometara, površini većoj od Pariza, i to je jedino mjesto u Francuskoj na kom različite jedinice vojske, pešadijske, oklopne, artiljerijske i inženjerijske, inače raštrkane po državi, mogu vežbati zajedno. Također je jedino mjesto na kom su desetine tenkova Leclerc aktivni tokom cele godine, kako se navodi, uslovi u kojima se obučavaju vojnici u ovom centru su veoma bliski onima na stvarnom bojnom polju. Pa se tako konstantno ponašaju zvuci, svetlost i toplota koju izaziva artiljerijska vatra, dok su lažne mine postavljene svuda, a radio minus komunikacija može biti prekinuta u svakom trenutku bez prethodnog obaveštenja. Odluka o početku priprema za veći sukob usledila je nakon izjave komandanta kopnene vojske Francuske generala Pierre'a Schillada nakon decenija vojnih operacija u Africi. Francuska sve više prebacuje fokus na istočno krilo Evrope i njene oružane snage moraju biti sposobne,